Posle odlične igre i zaslužene pobede Sloge nad liderom na tabeli radničkim 1923, Jovan Nikitović i njegovi saradnici tokom ove sedmice dosta su radili na tome da igrači shvate da je to samo jedna utakmica u nizu i da do kraja prvenstva ima još dosta da se igra. Svakako da prijaju pohvale i da pobeda nad najvećim kandidatom za povratak u prvu ligu Srbije mnogo znači na samopouzdanju. Tu utakmicu treba što pre zaboraviti, ali sve dobre stvari koje su radili igrači na terenu treba ponavljati iz kola u kolo, kako bi i Sloga jednoga dana bila ozbiljan kandidat za mesto broj 1. Novo iskušenje karaktera fudbaleri Sloge imaće na gostovanju u Šapinama, istoimenoj ekipi koja u ovom trenutku ima 3 boda više od Požežana. U jesenjem delu Sloga je slavila minimalnim rezultatom 1-0, pa će Šapine sigurno želeti da se revanširaju. Radi se o dobroj ekipi, što govori pozicija na tabeli, a Nikitović se nada da njegovi momci mogu da izdrže sve pritiske koji ih očekuju. Gostujemo u ekipi Šapina, koja je u prvom delu sezone pokazala da je dosta dobra ekipa, ozbiljna ekipa, to tabela i pokazuje. Oni u svojim redovima imaju 4-5 iskusnih igrača, igrača koji su u svojim karijerama igrali u našim najvećim klubovima, ali ja se nadam da će momci pokazati da imaju karakter uz jednu veliku želju i borbenost, da ćemo doći do što povoljnijeg rezultata. Stefan Tešić je načeo mrežu Radničkog 1923 golom u 15. minutu i nagovestio pobedu svoje ekipe. Mladi napadač Sloge ima samo 19 godina i već sada pokazuje da se radi o talentovanom fudbaleru. Veruju u saigrač i sebe i priželjkuje da se iz Šapina vrate neporaženi. Očekuje nas vrlo teška utakmica, idemo na gostovanje ekipi Šapina koji vrlo cenimo i poštujemo i mi idemo s našim ciljem tamo da ostvarimo pobedu. Problemi oko igračkog kadra se ne smanjuju. I dalje su neki igrači pod znakom pitanja, a oni koji su zdravi putovaće u Braničevski okrug na duel sa Šapinama. Utakmica se igra u subotu sa početkom u 14:30. Iz Požege, Studio Zoom. Radović interijer. Kvalitetan trpezarijski namešti za spavaće sobe od masivnog drveta. U spoj iskustva i tradicije s poštovanjem. Da vam se sve kockice u životu slože. Radović interijer. Studio Zoom. Usluge institucijama i kompanijama, nacionalnim medijima. Studio Zoom. Snimanje promo filmova i događaja u vezi sa radom klijenata. Studio Zoom nudi posebnu pogodnost, snimanje, montiranje i slanje sa terena. Posjetite nas i na sajtu zoom.ue.rs.